U kutku restorana postavljen je set za mlince. Kroz 4 jednostavna koraka svaki gost može naučiti umjesiti, razvaljati, ispeći i osušiti. Ili naučiti sve o pomalo zaboravljenoj istarskoj supi, a potom zaigrati karte o hrvatskom kuhanju, jer i tako se može učiti o hrvatskoj gastronomiji. Neka su to od dizajnerskih rješenja predstavljenih na opatijskoj izložbi Hungry Designers kao dio projekta Design turizam. I na koji način u stvari prezentiramo tu našu Hrvatsku? Da li je gledamo prije svega kao nekakve statične kulise kroz koje provodimo turiste ili interpretiramo neke trenutke iz tradicije, iz nasljeđa na nekakav današnji način, u današnjem kontekstu i onda nudimo nove proizvode koji su u stvari danas aktualni, danas upotrebljivi, a nose tu nekakvu priču naše povijesti. A s jedne strane su i praktični, s druge strane su, vidjet ćete, ja mislim da ima doista i duhovitih i zabavnih rješenja. Kao što su vrlo ukusne kulenove bebe, izvorni slavenski kulen u obliku zalogaja, a neki su poput ploveće uljare i vrlo korisni, posebno za otoke koje nemaju svoje uljare. Svakim satom i svakim danom stajanja te masline gube na kvaliteti. Tako da je autor, dizajner u stvari smislio tu jednu ploveću uljaru koja obilazi male škojiće koji su možda i nenaseljeni, a postoje samo masline tamo i samo ljudi dođu pobrati masline i u stvari im nudi ploveću uljaru koja onda obilazi ta mjesta, na licu mjesta melje masline, stvara ulje, a istovremeno jedan turistički u stvari projekt, atrakcija jer ukrcava turiste i u stvari im nudi da sudjeluju u cijelom tom procesu. No najvažnije je ipak da dizajnerske ideje izađu iz muzeja i dođu do krajnjeg korisnika. Na samom otvorenju smo već svjedočili tome da su ugostitelji ovdašnji iz Opatije koji su došli na otvorenje, već se zainteresirali za neke proizvode, recimo ovaj aplikator maslinovog ulja kojim se onda jednostavnije i atraktivnije ulje namaže na komad kruha ili neke druge proizvode, tako da ja mislim da se i dizajneri, a mi se svesrdno nadamo da će njihovi proizvodi doći do nekakve točke proizvodnje i uporabe šire. Način na koji se riba tradicionalno priprema na otoku Visu mogao bi tako zaživjeti i drugdje. Imamo dobre dizajnere, nemojmo da budu gladni dizajneri. Učinimo da doista pokažu šta mogu i šta znaju i da to svi skupa iskoristimo i da ti naši turisti doista vide ono najbolje od toga što nudimo, ne samo nekakve priče koje na isti način se pričaju već godinama i možda nemaju veze sa našim životom danas i neki će ih proglasiti dosadnima, nego na doista jedan način koji te intimno dotakne, prepoznaš sebe u tim proizvodima, zaigraš se s nečim i u stvari naučiš puno i staviš u funkciju neke stvari koje su važne. Organizatori izložbe u umjetničkom paviljonu Juraj Šporer u Opatiji je Hrvatsko dizajnersko društvo, a bit će otvorena sve do 25. rujna.